سرت سبي وكلا وما شنا نايل مشا شسمت بو مویو یرانی رود بینا سم دنیا روخ سکوتیو سه نچرا سه ženی بیا سرطان اتت سرطنا مایکا سویو رادوز نکریو دوچکای سنهو سویو دایم سیری بکریو بکریو سی بیلا سمیریلا زا جیوتیو ای بارما دا دوژیوی da ga jedna žena smiri ne kriju si milo smirila za život si jo i marama da doživi da ga jedna žena smiri nek se pamti svatba ova nek se pamti ovaj dan oženila majka sina ispuni se i njen san kumi kuma mlade pare i troše na muziku dočekali da ožene svog jarana bekriju bekriju si bilo smirila za život si jo i barama da doživi da ga jedna žena smiri Petri usivilo smirila za život sio za barama da doživi da ga jedna žena smiri
Pivo.
od gazde Sajmana za mlađu, za sestre, za majka Šahu, za policu Ramizu, za šurake, komšije, prijatelje i ostale goste. Thank you.
We'll be right back.
Nexe sestre za majku Šau, za Ramizu, za Šurake, komšije, prijatelje i ostale goste. Ide pjesma od mene specijalno za mladence, za roditelje kojima želim sretno veselje, za majku Šahu, za braću, sestre, familiju, prijatelji, sve cijenjeni i drage goste.
svijet. Ide pjesma od Durbe Sultana za majku, za braću, za sestre, za mladince i sve goste.
Ide pjesma i dalje od Nene Ramize, za mladenjace, familiju, prijatelje, za sve goste, za sinove, ćeri, uručan, za sav dalu. Ako treba prosit ću,
samo na vas nije. Oh,
I ostale goste i sve oni koji znaju da igraju. Thank you.
za prije, za Magarica Delatine i za sve goste. Oh,
u avli našoj 300 svatova. Ispred kuće kad su mladu poveli, svi se kunu ljepše nisu vidjeli. Zapamtio babo, čijer da udaje, očekala majka njene svatove. U srcu je radost, a i tuga je, dali smo ti našu čerku, a ti zete čuvaj je. Čerka udaje, ko dobri će ljudi srcu lakše je. Ali ipak suza tigo dolazi, iz kuće nam naše dijete odlazi. Zapamtio babo, čije da udaje, očekala majka njene svatove. U srcu je radost, a i tuga je, dali smo ti našu čerku, a ti zete čuvaj je. U srcu je radost, a i tuga je, dali smo ti našu čerku, a ti zete čuvaj je.
Ide pjesma od Ramiza i Simlice, Čirke Samre i Cijin Ahmeta za mladice, familiju, prijatelje, za sve goste. Thank you.
svadba, svadba je, ko kraljica mlada je. Mladence nek čuva Bog, da da ženim sina svog. Svadba, svadba, svadba je, ko kraljica mlada je. Mladence nek čuva Bog, da da ženim sina svog. I da je od domaćina za sve prisutne, za mladence. Čekala je bajka, dugo ovaj dan. Sino ide sa nebjestom, srećan ponosan. Od velike sreće, zaplakala majka. Sine briše suze, dok je ljubi snajka. Od velike sreće, zaplakala majka. Sine briše suze, dok je ljubi snajka. Majka, a do nje su sin i srajka, idu suze radosnice. Ili sine snaho ljepotice, majka vama puno sreće želi. Volite se, volite, golubovi bijeli. Od mašina za manjece, naravno se prisutne. Svatovi su stigli, svira muzika. Kumi kuma pare daju, nema kajanja. Od velike sreće zaplakala majka, sinoj briše suze, dok je ljubi se najka. Od velike sreće zaplakala majka, sinoj briše suze, dok je ljubi se najka. Pobela je kolo majka, a do nje su sin i snajka. Idu suze radosnice, ili sine snaho ljepotice. Majka vama puno sreće želi. Volite se, volite, golubovi bijeli. Idu suze radosnice, ili sine snaho ljepotice. Majka vama puno sreće želi. Volite se, volite, golubovi bijeli.
s kojoj supružnici sa sobom u braku unose, onda ćemo, ja praktikujem da ne ispitujem mladence, nego svi zajedno, pa ću zamoliti ovako i vas sve, znači imanski šarte sa kermeša, hradetom svi zajedno da proučimo. Može? Može. Da ne ispitujemo mladence, baš zbog ovo što uvijek ima treme i tako. I nakon toga ćemo, znači ono što je najbitnije u svakom vjenčanju, pa tako i u šerijatskom, dakle iđabi kabul, pitanje i potvrda, znači za pristupanje u brak, odnosno pristanak za pristupanje u brak, prvo, znači da kažem, procedura kroz koju ćemo proći. Što nisam već siguran, da ne, a morali smo staviti, da ne, jeste vi šta razgovarali o tom? Vrijedno sad. Dobro, znači potrebio se. Pošto uglavnom tako se, znači, u 90% slučaja bude, znači. Mine šeitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu svemogućem stvoritelju, gospodaru, vladaru svih svjetova. Zahvaljujemo na svim nimetima, svim blagodatima kojima nas je on kao naš gospodar počastio. Zahvaljujemo mu evo i na ovoj blagodati koju je dao svojim stvorenjima, blagodati sklapanja braka i blagodati smirivanja supružnika jednih uz druge. Salatu selam Božijem poslaniku Muhammedu Mustafi sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammed. Evo, mi smo ovdje danas okupili se kako bismo prisustvovali činu šarijaskog sklapanja braka između Elić Edisa i Hotić Elviri. U Kur'anu Kerimu, suri Hudžurat 13. ajet uzvišeni Allah kaže: sa imenom Allaha milostivog samilosnog. O ljudi, mi vas od jednog čovjeka i jedne žene stvaramo. Na narode plemena vas dijelimo da biste se upoznali. Najugledniji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. Allah uistinu sve zna i nije mu skriveno ništa. Također u suri Rum 21. ajet uzvišeni Allah kaže: i jedan od dokaza njegovih je taj što za vas od vrste vaše stvara žene da se uz njih smirite i što između vas uspostavlja ljubav i samilost. To su zaista pouke za ljude koji razmišljaju. Istino rekao uzvišeni Allah. Naš voljeni Hazreti pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: najpotpuniji iman je onog vjernika koji se najljepše ponaša, a najbolji među vama su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Također Ali se vam kaže: koja god žena umre, a njen muž zadovoljan sa njom, ona je sigurna stanovnica dženneta. Na osnovu Kur'ana i sunneta Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, stupanjem u brak supružnici stiču određena prava i dužnosti. Pravo muža. Muž ima pravo da na lijep i primjeren način pozivi ženu, ako bez opravdanja zanemaruje islamske dužnosti kao što su namaz, post i slično. Ako ne vrši svoje dužnosti koje je kao majka i supruga dužna izvršavati. Ako zanemaruje ličnu higijenu i ako tome ne polaže dovoljno pažnje. Ako se ne oblači po normama Kur'ana i sunneta, ako mu vrijeđa ili ponižava roditelje, rodbinu i prijatelje. Žena u braku ima pravo da samostalno raspolaže svojom imovinom, da sedmično jedanput posjeti roditelje ako živi u istom mjestu, ako potrebi više puta, opet sve u dogovoru sa svojim mužem. Da godišnje najmanje jedanput posjeti svoje bližnje, braće, sestre i ostalo rodine. Da se usavršava u nauci, posebno islamskoj, da obavi hadž ukoliko je dužna i da odbije poslušnost mužu ako nje zahtijeva da radi ono što je suprotno šerijatskim propisima. Po šerijatu muž je u braku dužan da unaprijed ženi preda ugovoreni mehr, posebno dakle mehr mlađe vjenčani zalog, da vodi brigu o materijalnim potrebama supruge i domaćinstva, da se lijepo i uljudno odnosi prema ženi, da čuva i poštuje autoritet svoje žene, da učestvuje u pravilnom odgoju djeci. Po šerijatu žena je u braku dužna da čuva čast i dostojanstvo svoga muža, da izvršava obaveze prema mužu koje je kao supruga dužna izvršavati, da čuva kuću i imetak svoga muža, da savjesno obavlja poslove koje ima kao majka i supruga, da čuva, njeguje i odgaja djecu. Po islamskim propisima u braku muž i žena imaju i svoje zajedničke dužnosti, a to su da njeguju međusobnu ljubav, poštovanje i razumijevanje još od prvih bračnih dana, da svoje djeci daju lijepa islamska imena, da učestvuju u odgajanju i obrazovanju djece i da vodi računa o svojim bračnim obavezama, da čuvaju i njeguju svoju bračnu intimu i toplinu i da zajednički učestvuju u materijalnom zbrinjavanju domaćinstva. Ovo su bila prava i dužnosti. Čuli ste. Allahu ekber, Allahu ekber, la
الله أكبر ولله الحمد. Sad zamol da svi zajedno proučimo imanski šart kelme šehade. Euzu billahi minash-shaytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil-akhiri wa bil-qadri khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala wal ba'thu ba'da al-mauti haqqun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Sa imenom Allaha milostivog samilosnog. Ja vjerujem u jednog Boga, Allaha Dželešanu. Vjerujem u njegove meleke, vjerujem u njegove knjige. Vjerujem u njegove poslanike, pejgambere. Vjerujem u posljednji sudni dan. Vjerujem da sve što se događa biva s Božjom voljom i Božjim određenjem. Vjerujući u proživljenje poslije smrti. Svjedočim da nema drugog Boga osim uzvišenog Allaha i da je Muhammed alejhi selam njegov rob i njegov poslanik. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La lillahi l-hamd. Dakle, svjedoci su nam Delić, Melis, Hotić, Azrag, Učinović, Samrad, tako. Koga ćemo prvo pitati? Od vas uvijek. Ovdje nema pravila, znači kako se vi dogovorite. Ajde da ste. Ko je prije bio u dnevniku ili... Ja. Došlo. Elvira, pristaješ li ti da u ovom današnjem Mubarek danu stupiš u šerijatski brak sa svojim izabranikom Delić Edison, uz unaprijed predani mehr muhađer vjenčani zaruke i ugovoreni mehr muhađer o vrijednosti hađa. Pristaj. Svjedoci, čuli ste? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ma lillah. Pristaješ li ti da u ovom današnjem obarek danu stupiš u šerijatski brak sa svojom izabranicom Hotić Elvirom uz unaprijed predane mehr muhađer vjenčane zaruke i ugovoreni mehr muhađer vrijednosti hađa? Pristaj. Svjedoci, čuli ste? Čuli. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, wa lillahi l-hamd. Ako sad, ne znam kako ćemo malo se nasmetati, dakle, mladenci ovdje, 1, 2, znači potpišite se. Dakle, Melis ovdje, Azra i Samra ovdje, 1, 2. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi l-hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi l-hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi l-hamd. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عقبة للظالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا اللهم إنك أنت التواب الرحيم واهدنا واهدنا الحق إلى طريق المستقيم بارك القرآن الكريم بحرمة من أرسلته ورحمة للعالمين ووفقنا الكريم وعفنا الرحيم واغفر لنا ذنوبنا وفضلك جودك وكرمك يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين Milostivi Allah, svemu stvoritelju, gospodaru, vladaru svih svjetova, tebi pripada sva slava, sva hvala, sva zahvala, svo naše robovanje, veličanje. Neka ti je hvala onako kako dolikuje da se rob tvoj zahvali svom gospodaru. Salavat, salam, neka s našim voljenom pejgamberu Muhammedu Mustafi, sallallahu alejhi ve sellem. Ja, kao što si blagoslovio brak između Hazreti Adama i Hazreti Havi, kao što si blagoslovio brak između Hazreti Pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Adama, kao što si blagoslovio brak između Hazreti Alije i Hazreti Fatime, molimo te, Jarabi, da tako blagosloviš ovaj današnji brak između Delić Edisa i Delić rođene Hotić Elvire. Jarabi, molimo te, supružnicima podari međusobnu ljubav, pažnju i razumijevanje. Neka njihova ljubav svakog dana bude sve veća i veća. Molimo te, gospodar naš, od ovih supružnika, a i od sviju nas, odmakni sve zalime, sve zulućare, sve nevolje, sve belaje, sve jade, sve tuge, sve musibete. A primakni im, Jarabi, svoju milost, oprost, uputu i zadovoljstvo. Gospodar naš, molimo te učini da iz ove bračne zajednice poteče hajli i čestit porod, sa kojim ćeš biti zadovoljan prije svega ti kao gospodar, zatim tvoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zatim supružnici kao roditelji i njihovi roditelji, kao njihovi roditelji, neka budu svi zadovoljni sa tim potomstvom koje će biti ako Bog da na pomoći umetu poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem. Ja, Rabi, molimo te svoju milost, oprost, uput i zadovoljstvo iskaži na sve nas tako te milostve da ti koji se najmilostiviji. Amin, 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 ja, Rabi, subhana, Rabi, Rabi, vizita, maj, svun, wa salamu, Rabi, mursedinu, alhamdu, Rabi, amin, el tar. Bude hajirli, da vi će da vas Allah čuva, da vam uvijek gdje god bili daje meleke koji će biti vaša pratnja i vaši čuvari, da vam uzvišeni Allah podari obilje na fakih, da vaša opskrba bude svud oko vas oko Boga i da svud oko vas budu uvijek fini, čestiti i hajirli insani. Da vam Allah dadne čestitu čeljad, čestitu djecu, čestito potomstvo sa kojim ćete se ponositi i na dunjaluku i na ahiretu. I da vam kod god idete, kako narod kaže, da vam kod god idete. Mogu ovako da se malo podsjećate s vremena na vrijeme.
današnje domaćine, diveruše i naše mladence. Idemo jedan aplauz za ove prelijepe diveruše. Hvala puno. Idemo za današnje domaćine, Arza i Dželjku. Idemo jedan aplauz. Ej, poželimo sretno veselje. Zdravi živi. Idemo jedan aplauz i za današnje kumove. Kuma i kumu. Roditelji od mladi. Idemo sad jedan najjači vrisak i aplauz za naše današnje mladice. Hvala svaka čast. I prvi ples mladici izvade.